osnivanju predškolske ustanove Pčelica Niš. Izmene osnivačkog akta odnose se na naziv ustanove, tako da će u buduće ustanova nositi naziv javni naziv predškolska ustanova Pčelica. Nadležnost upravnog odbora, saveta roditelja, direktora i stručnih organa ustanove. Na osnovu pomenute odluke, upravni odbor ustanove Pčelica doneo je statut ove ustanove i napominjem da u skladu sa zakonom o javnim službama i posebnim zakonima, upravni odbori donose statute kojim se samostalno bliže razrađuju odredbe zakona i osnivačkih akata i detaljnije uređuje poslovanje ustanova. Statutom ove ustanove bliže se uređuju naziv, sedište i delatnost ustanove, sredstva ustanove i način finansiranja, sastav, izbor i nadležnost upravnog odbora, izbor i nadležnost saveta roditelja, uslovi i postupak za izbor direktora, nadležnost i prestanak funkcije direktora, stručni organi, sekretar ustanove, programi rada ustanove, upis dece i organizacija rada sa decom, kao i posebne odredbe o obezbeđivanju ostvarivanja prava deteta, zaštiti i bezbednosti dece i zaposlenih i merama za sprečavanje povreda zabrana, javnost u radu i poslovna tajna, ali i propisuju opšti akti ustanove. Statut javne predškolske ustanove Pčelica donet je u skladu sa zakonom i važećim propisima na način kojim se omogućava obavljanje delatnosti ove ustanove. Statut regionalnog centra, odlukom o izmenama odluke o osnivanju regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju, u članu 3 propisano je da je ustanova u obavezi da usaglasi statut sa ovom odlukom u roku od 30 dana od dana stupanja na snagu. Ukratko, kada je reč o regionalnom centru za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju, ažuriran je statut i to reč je o izmenama osnivačkog akta centra gde je promenjeno pre svega u tehničkom smislu, znači pre svega sedište ustanove, ranije Trg Svetog Save, sada ulica Parijske komune bez broja, ali je vršeno i usaglašavanje sa odredbama zakona o javnoj svojini, odnosno onoga što spada u svojinu grada. Procedura izmene statuta izvršena je u saradnji sa nadležnim sekretarijatom za obrazovanje i ova ustanova je usklađivanjem sa novim zakonom o zaposlenima u javnim službama, koji je stupio na snagu 1. jula 2017. godine, ujedno i modernizovala isti. Dakle, revidirani su uslovi za direktora ove ustanove i preuzeti zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja, ali vršena su i usklađivanja sa katalogom radnih mesta. Ubačene su i odredbe o poslovnoj tajni i zaštiti životne sredine. Kada je reč o izveštaju o radu ove ustanove, dakle regionalnog centra, u toku 2017. godine u ovoj ustanovi održano je ukupno 679 različitih aktivnosti iz delokruga rada u kojima je uzeo učešće čak 20.621 učesnik. Imamo 51 akreditovani seminar iz kataloga Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u prostorijama ustanove, gde je prisustvovalo više od 1000 učesnika, 30 seminara iz kataloga, sa 775 učesnika van prostorija. Ova ustanova bila je organizator 118 različitih aktivnosti vezanih za potrebe vaspitno-obrazovnih ustanova sa preko 4000 učesnika. U naučnom klubu organizovano je 38 aktivnosti sa skoro 2000 učesnika, a posebno je značajno naglasiti učešće Niškog regionalnog centra za profesionalni razvoj zaposlenih u obrazovanju u projektima. Projektna preporuka za unapređenje nastave srpskog jezika u osnovnim školama u Preševu, Bujanovcu i Medveđi, projekat i Niš da ima park znanja koji je finansiran putem konkursa Zajednici zajedno kompanije NIS, konkurs za akreditaciju programa stručnog usavršavanja nastavnika, stručnih saradnika i vaspitača za određene školske godine. Niz drugih aktivnosti u saradnji sa nadležnim ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, ali takođe i u saradnji sa 11 regionalnih centara sa teritorije cele Srbije, zavoda u oblasti obrazovanja i vaspitanja, nevladinim organizacijama i drugim učesnicima. Ustanova Dečiji centar, najpre statut. Takođe, odluka o osnivanju ustanove Dečiji centar Niš propisuje
da je potrebno usaglašavanje osnivačkog akta ove ustanove u roku od 30 dana od dana stupanja na snagu ove odluke, pošto su se stekli uslovi za obimnije izmene, pristupilo se donošenju novog statuta. Vršeno je dakle usaglašavanje sa Zakonom o javnoj svojini, ali i sa odredbama Zakona o zaposlenima u javnim službama koji je stupio na snagu krajem 2017. godine, će se primjenjivati od 1. januara 2019. Novine odnose se na nadležnost Upravnog odbora za davanje prethodne saglasnosti na pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji. Odredbama novog statuta koje se odnose na rad i nadležnosti Upravnog odbora i predsjednika istog, između ostalog su preciznije definisane i proširene, ali i nadležnosti organa upravljanja ovom ustanovom. Značajne izmene uvedene su u pogledu postupka za izbor i imenovanje direktora, date su šire kvalifikacije za imenovanje direktora ustanove, dodate su odredbe vezane za sprovođenje javnog konkursa za imenovanje direktora, dok su nadležnosti direktora utvrđene u 22 tačke umjesto dosadašnjih 12, čime su nadležnosti ovog organa preciznije definisane. U statutu navedeni su i opšti akti koje ustanova treba da donese, dodate su odredbe vezane za zaštitu životne sredine, ali i prestanak rada ustanove. S obzirom da je statut usklađen sa zakonom i propisima grada, predlažemo predlaženje rješenja o davanju saglasnosti na isti. Posle statuta prelazim na izveštaj o radu ove ustanove. Izveštaj dječjeg centra u Nišu sadrži podatke o osnivanju ustanove, delatnosti, strukturi, zaposlenima, resursima i izveštaj o programima i aktivnostima sa izveštajem o radu sekcija, programskih aktivnosti, ali i festivalu dečije muzike Majska pesma. Kada je reč o sekcijama, posebno radi, imamo igraonicu, englesko zabavište, dečije pozorište, likovni atelje, školu stranih jezika, muzičke radionice, hor, ritmičko-sportsku radionicu i školu šaha. Treba naglasiti da je ustanova Dečiji centar u 2017. bila organizator 43. festivala Majska pesma, koji je inače stalna manifestacija u oblasti kulture našeg grada. Broj dece koji je prošao kroz sekcije ove ustanove je povećan. Broj stalnih polaznika kreće se između 300 i 350 na mesečnom nivou, ali se taj broj povećava kada su u pitanju programi, manifestacije i besplatne radionice. Dečiji centar inače konstantno sarađuje sa osnovnim i srednjim školama, ali pruža i pomoć u organizaciji humanitarnih akcija. Od manifestacija pomenula bih literarni konkurs Radoviće Venac, zbornik radova koji je tim povodom štampan, božićni turnir u šahu, manifestacija susretanja i letnji program koji se organizuje tradicionalno duže od 20 godina. S obzirom da su statuti i izveštaji sačinjeni u skladu sa zakonom i propisima grada, predlažemo donošenje rješenja o davanju saglasnosti. Zahvaljujem. Hvala, gospođo Kostić.